Pred malim preduzetnicima koji zapošljavaju do 5 radnika, poljoprivrednim gazdinstvima i civilnim sektorom opština Šamac, Šamac Domaljevac i Vukosavlje, šansa je da kroz dobro osmišljene poslovne planove tokom godine iskoriste podršku Evropske unije i pomenutih lokalnih zajednica i barem ublaže posljedice šteta u privređivanju izazvanih poplavama 2014. Jeste činjenica da je riječ o simboličnom dijelu sredstava, ali hoću da naglasim da je riječ među o prvim projektima koji direktno posle poplava idu u pravcu podrške privrednom sektoru, u ovom slučaju mikropreduzećima do 5 zaposlenih i jednom dijelu nevladinog sektora. Otprilike 30-ak tih grantova će biti, negdje oko 60.000 eura za sve tri opštine. Što znači i 5 imamo od predstavnika civilnog sektora kako bismo i taj sektor koji je zapostavljen, a bitan je u društvu, ojačali. Direktna šteta od poplava u privredi opštine Domaljeva Šamac je 54, Vukosavlja 10, a opštine Šamac oko 100 miliona maraka. Ovo je, ističu načelnici, prvi program podrške malim preduzetnicima koji ne sanira stambene objekte i kredite, već postiče zapošljavanje i vjeruju trasira put saradnje i slične pomoći svih nivoa vlasti. Prava ona sanacija, odnosno povećanje broja zaposlenih, nismo vidjeli posle poplave. I to ono na čemu očekujem da će imati partnerstvo ne samo s vladom Republike Srpske, nego i sa svim nivoima vlasti u Bosni i Hercegovini, jer je to zaista neophodno zarad opstanka ovog dijela ovdje i ljudi i privrede. Ovo će značiti jedan veliki korak u jačanju njihovog poslovanja, dakle jačanju ambijenta poslovnog u opštini Vukosa, kako bismo privukli i buduće investitore. Predstavljanju programa, čija je ukupna vrijednost 201.000 evra i finansiraju ga Evropska unija i lokalne zajednice, prisustvovao je u Šamcu veliki broj zainteresovanih preduzetnika i poljoprivrednika s područja sve tri opštine.